Top 5 zamjena za Gabriela. Drugi meč na startu sezone Gabriel je počeo sa klupe. Iako se mislilo da će povredom Timbera vratiti u tim, štoper Arsenala ušao je tek u finišu i to nakon što je Tomijasu dobio crveni karton. Ponovo su se aktivirale špekulacije o odlasku u Saudijsku Arabiju, navodno je predsjednik Al-Hilala već boravio u Londonu i dogovarao transfer. No, da se vratimo FPL-u, sada je svakako must sell, iako bi, što je smiješno, mogao da počne naredni meč ako ne ode do tada. U ovom videu analizirat ću opcije do 5,5 miliona. Na petom mjestu je Udogi, počeo je oba meča za Tottenham, igra na poziciji beka, a košta 4,5 miliona. Ima Bournemouth, Burnley i Sheffield u naredna tri meča i ozbiljan clean sheet potencijal. Na četvrtom mjestu je Saliba, protiv Palace je bio sjajan, Arsenal je sačuvao clean sheet, a i dalje ima dobar raspored. Fulham, Everton i Bournemouth u narednih pet mečeva. Saliba vas košta 5,1 milion. Na trećem mjestu je Akanji, igra u City u najboljoj odbrani lige, jedini je koji je počeo i odigrao oba meča za City. Stones je povrijeđen, a City je sačuvao clean sheete. Košta 5-1, XGC, odnosno expected goals conceded, City je bio tek 0.62 u prva kola. Na drugom mjestu je Henry, Brentford ima Crystal Palace, Bournemouth i Everton u naredna četiri kola. Košta 4,6 miliona, igra na poziciji beka i siguran je starter. I na prvom mjestu naravno Estupinjan, gol i dvije asistencije, ako ga nemate, zaista ne znam šta čekate, raspored je nešto lošiji, West Ham, Newcastle i United u naredna tri meča, ali ga dovodite zbog njegovog napadačkog potencijala. Košta 5-1 i najbolji je defanzivac lige trenutno sa 18 osvojenih poena.